Padavine u značajnoj meri popravile vlažnost zemljišta, omogućile lakšu pripremu i setvu pšenice, mehanizacija ponovo u njivama, a stručnjaci savjetuju da se koristi isključivo deklarisano seme. Ostvareni novi cenovni rekordi na tržištu žitarica u ovoj ekonomskoj godini. Pšenica premašila 30 dinara po kilogramu, a kukuruz skuplji svakoga dana i već košta više od 25 dinara, što naročito brine stočare. Na skupu povodom globalnog zagrevanja zaključeno da su sektor poljoprivrede i vodni resursi među najugroženijima zbog klimatskih promjena koje utiču na to da u Srbiji postaje sve toplije. Novosti, važne, ali i zanimljive teme iz oblasti poljoprivrede, to je ono što slijedi u još jednom Agrodanu. Dobro nam došli! Došlo je do stabilizacije vremenskih prilika pa su poljoprivrednici nastavili setvu pšenice. Veoma važan posao koji je, kažu stručnjaci, najbolje završiti u optimalnom agrotehničkom roku. Da bi rezultata bilo, stručnjaci savjetuju da u setvi treba koristiti isključivo deklarisano seme, prvenstveno što se iz godine u godinu povećava problem sa bolestima u usevu pšenice. Gorica Kozobarić iz Poljoprivredne stručne službe u Rumi kaže da su prethodne padavine u značajnoj meri popravile vlažnost zemljišta, ali omogućile i lakšu pripremu zemljišta i setvu pšenice. Mehanizacija je ponovo u njivama, a poljoprivredni stručnjaci savjetuju da se u setvi koristi isključivo deklarisano seme. Samo jedna napomena poljoprivrednim proizvođačima da vode računa da seju deklarisano seme, jer posljednjih godina imamo sve veći problem i sa patogenima, razvojem određenih bolesti, i da ne bi došli u situaciju da nemamo roda, i ovako su prinosi u zadnjih godina smanjeni, što zbog netretmana, financijska situacija je jako loša, pa nije zgoreg napomenuti da se seje deklarisano seme. Ovih dana poljoprivrednici ulaze u njivu, kažete, da li je samo da vode računa o deklarisanom semenu ili još o nečem? Pa što se tiče pšenice, uglavnom je preporuka da se šalje da se seje deklarisano seme, i znači tu nema dileme, jer mi da ne sejemo te semenske useve sa tavana, jer nemamo u zadnjih godina adekvatne ni fungicide za zaštitu od da bi mogli sami da to radimo i da pripremamo seme, a nemamo dobro ni selekciju, da kažemo, da sami pripremimo to seme. Da bi proizvodnja hlebnog žita bila uspješna, pored korištenja deklarisanog semena, potrebna je i kvalitetna i blagovremena priprema zemljišta za oravanje NPK đubriva, ali i kvalitetna setva na dubini od 4 do 6 cm. Naša sagovornica kaže da je potrebno poštovati setvenu normu za svaku sortu, a to je od 200 do 270 kg po hektaru, odnosno 450 do 650 zrna po metru kvadratnom. Također napominje da je u proleće potrebna blagovremena prihrana azotnim đubrivima, ali i obavezna nega useva u smislu zaštite od bolesti i štetočina, ali i korova. Ostvareni su novi cenovni rekordi na tržištu žitarica u Srbiji u ovoj ekonomskoj godini. Zabeležen je rast cena svih primarnih poljoprivrednih proizvoda. Pšenica je premašila 30 dinara po kilogramu, a kukuruz je skuplji svakoga dana i već košta više od 25 dinara, što naročito brine stočare. Stručnjaci očekuju da će se intenzivnije nastaviti žetva kukuruza koja je bila prekinuta usled loših vremenskih prilika. Napominju da je prisutna pojačana potražnja za ovom žitaricom, ali da ponuda većih količina izostaje. To je uticalo i na rast cena i dovelo do situacije koje su se pribojavali stočari, jer je kukuruz premašio cenu od 25 dinara za kilogram, piše Politika. Analitičari su ranije komentarisali da bi, ukoliko se ovo dogodi, stočarstvo moglo da bude uzdrmano. Protekle nedelje kupoprodajni ugovori zaključivani su u širokom cenovnom rasponu, a prosječna cena iznosila je 26,7 dinara za kilogram kukuruza bez PDV-a. Kupci su sada, kako se naglašava, uglavnom domaći prerađivači i trgovci. Važno je naglasiti da se pojavljuju problemi sa kvalitetom kukuruza. Uglavnom je povećan procenat defektnih zrna, navode stručnjaci. I pšenica je zabeležila novi cenovni maksimum. Dok je početkom protekle nedelje žito prodavano po ceni od 29 do 29,5 dinara,
Krajem sedmice cena je skočila na 31,1 dinar po kilogramu. Stručnjaci u izveštaju naglašavaju da ovakav cenovni trend, osim na domaćem tržištu, postoji i na svim referentnim svetskim i regionalnim tržištima. Sektor poljoprivrede i vodni resursi su među najugroženijima zbog klimatskih promjena koje utiču na to da u Srbiji postaje sve toplije. Do 2060. godine količina padavina u našoj zemlji će se smanjiti za 14,10 mm po dekadi, što je oko 7,8% manje u odnosu na 90. godine. Podaci su Organizacije za hranu i poljoprivredu izdati na skupu povodom globalnog zagrevanja. Globalno zagrevanje će prouzrokovati velike promjene u vrednostima različitih klimatskih varijabli, kao što su količina padavina, temperatura vazduha, relativna vlažnost vazduha i insolacije. Povodom loše klimatske prognoze za našu zemlju, Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija i Evropska banka za obnovu i razvoj održali su online radionicu pod nazivom Uticaj klimatskih promjena na poljoprivredu i vodne resurse u Republici Srbiji. Kako prenosi Tanjog, na skupu su eksperti objasnili projekcije za sljedećih nekoliko decenija koje su opisane u Atlasu izrađenom u okviru projekta Podrška razvoju strategije navodnjavanja u Srbiji. Na prezentaciji je rečeno da se u prosjeku temperatura u Srbiji povećava od 0,29 do 0,48 stepeni Celzijusa po deceniji. Nedostatak padavina i promjena temperature utiče i na štetočine i bolesti koje napadaju biljke, pa se tako zbog blažih i kraćih zima u Srbiji pojavila azijska mramorasta buba koja napada paradajz, jabuku i grožđe. Posljedice globalnog zagrevanja mogu se spriječiti i ublažiti ukoliko se preduzmu mere za adaptaciju i izgradnju kapaciteta za čuvanje vode. Investicija i dizajniranje sistema koji će nam omogućiti zadržavanje vode je najvažnije u narednih 20 do 30 godina, zaključak je ovog skupa. Ove godine u Srbiji je ubrano oko 50.000 tona malina, što je znatno manje od uobičajene količine koja se uglavnom izvozi. U mnogim hladnjačama magacini su poluprazni, a deficit ovog voća je veliki i na svetskom tržištu. U Srbiji je 90% malinjaka pod otvorenim nebom, a zbog vremenskih neprilika i nedostataka berača, ubrano je znatno manje od uobičajenog roda. Zbog toga su izvoznici ugovorili količine koje mogu da plasiraju. Tržište je takvo, čega nema, bit će skupo i obratno. Ove godine je to slučaj sa malinom, kaže za RTS Aleksandar Obradović, direktor hladnjače Drenovac u Mirosaljcima. Pandemija je uticala na višestruki skok cene transporta, pa za jedan kontejner smrznutog voća do Amerike izvoznici treba da plate oko 23.000 dolara. U takvim uslovima evropsko tržište je najstabilnije rješenje, smatraju stručnjaci. Dr. Aleksandar Leposavica Instituta za voćarstvo u Čačku kaže da ne može i neće biti oscilacije u tražnji što se tiče tržišta. Međutim, Amerika i neke druge zemlje u koje mi isto tako tradicionalno izvozimo mogu biti problem, kaže Leposavić. Ispražnjeni su magacini i mnogih dobavljača za izvoznike. Ko nije imao adekvatnu agrotehničku primjenu i agromehaničku, onda od toga ništa nije bilo, samo je bio badava rad, kaže Božo Joković, direktor zadruge Naši voćari iz Milićevog sela. Evo šta ćete još moći da saznate u nastavku naše emisije. U toku podnošenje zahteva za subvencionisane agrokredite, svi zainteresovani mogu da konkurišu do 1. novembra. Ovim podsticajima poljoprivrednim gazdinstvima se omogućava olakšani pristup korišćenju kredita. Na dvodnevnoj konferenciji koja je održana na Zlatiboru predstavljene inovacije iz oblasti pametne poljoprivrede i pčelarstva. Podnošenje zahteva za subvencionisane agrokredite i dalje u toku, a svi zainteresovani mogu da konkurišu do 1. novembra. Ovo je vrsta podsticaja kojim se poljoprivrednim gazdinstvima omogućava olakšani pristup korištenju kredita. Subvencionisani agrokrediti omogućavaju korištenje sredstava za razvoj stočarstva koji obuhvata nabavku životinja i premiju njihovog osiguranja, kao i hranu za životinje, zatim razvoj ratarstva, voćarstva, vinogradarstva, povrtarstva i cvećarstva. Također subvencionišu se investiciona ulaganja u poljoprivrednu mehanizaciju i opremu, kao i u određene vrste mehanizacije i opreme koja se koristi u biljnoj poljoprivrednoj proizvodnji. Krediti čiji je rok od 1 do 3 godine sa grejs periodom do godinu dana ili od 3 do 5 godina
odobravaju se i isplaćuju u dinarima bez valutne klauzule i predstavljaju jedne od najpovoljnijih kredita na tržištu, prenosi AgroSmart. Fizičko lice, nosilac komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva i preduzetnik može da ostvari pravo na kreditnu podršku pod uslovom da je ukupan iznos kredita do 6 miliona dinara. Pravno lice može da ostvari pravo na kreditnu podršku pod uslovom da je ukupan iznos kredita do 18 miliona dinara. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisalo je tender za stručnog konsultanta za implementaciju digitalne razvojne strategije agrara. Međunarodna banka za obnovu i razvoj IBRD odobrila je Srbiji zajam od 45,8 miliona evra za projekat konkurentne poljoprivrede. Projekat je namenjen podršci široj reformi poljoprivrede, a jedna od komponenti je i razvoj ICT strategije i mape puta za njenu implementaciju i deo zajma biće iskorišćen u te svrhe, navodi se u tenderu. ICT strategija praktično objedinjuje tehnologiju i biznis ciljeve. Javni poziv je otvoren do 5. novembra, prenosi eKapija. Na Zlatiboru su na dvodnevnoj konferenciji predstavljene inovacije iz oblasti pametne poljoprivrede i pčelarstva. Digitalna poljoprivreda podrazumeva primjenu obnovljivih izvora energije i komunikaciono-informacionih i senzorskih tehnologija za monitoring mikroklimatskih i pedoloških uslova. Digitalizowana poljoprivreda znači duplo više proizvoda uz duplo manje ulaganja. Mi posjedujemo apsolutno sve elemente za implementaciju toga. Naš problem je što narod nije dovoljno edukovan, nije dovoljno informisan da to može, da kažem, da koristi i da primeni u okviru svog poslovanja. Postoji, baš zbog te neinformisanosti, postoji, da kažem, značajna doza nepoverenja i, da kažem, odbojnosti u početku prema novim tehnologijama. Kroz par sezona sva ova tehnologija može da se otplati i onda narednih 10 do 20 godina faktički imate besplatno korišćenje i energije i svih ovih resursa. Samoodrživost poljoprivrede i razvoja agrara se ogleda kroz tri stupnja, ekonomski, socijalni i ekološki. Institut za ekonomiku poljoprivrede proračunava opravdanost inovativnih ulaganja u agraru. Najbolje inovacije u poljoprivredi možemo samo da kažemo inovacija koja se vezuje za upotrebu obnovljivih izvora energije, što znači primjena tehnologije koje se vezuju za energiju vetra, energiju sunca i energiju vode. Na konferenciji se govorilo o solarnoj energiji, automatizaciji navodnjavanja, ali i inovacijama u pčelarstvu. Energetska pčelinja pogača Bee Boost, koja će predstaviti vjerojatno sigurno revoluciju u pčelarstvu zato što je novi proizvod baziran na organskim komponentama koje će sigurno pčelare već u narednoj godini sigurno predstaviti kao osnov za prihranu pčela. U inovacijonom biznis centru Zlatibor biće organizovana i konferencija na temu inovacija u turizmu. Mehanizacija iz Boljevca izvozi se u preko 40 zemalja sveta. Mašine za obradu zemlje, freze, rotacione drljače, mašine za košenje, skupljanje i rasturanje sena, za sitnjenje biljnih ostataka na poljoprivrednim parcelama, nalaze se na tržištu Kanade, Amerike, Nemačke, Francuske, Italije, kao i na tržištu skandinavskih zemalja. Tokom 2007. godine od gašenja je spašena fabrika motokultivatora koja je bila jedna od više takvih u sistemu IMT-a. Nekadašnja firma danas nosi naziv Fabrika poljoprivredne mehanizacije Agromehanika. Modernizowana je proizvodnja najsavremenije i najtraženije mehanizacije za poljoprivredu, zaposlen veliki broj novih stručnih kadrova, a kvalitetom proizvedenog probili su se i do najprobirljivijih evropskih i svetskih tržišta. Agromehanika posljednjih godina sarađuje i sa obrazovnim sistemom i naukom putem programa dualnog obrazovanja, tako da od 25 do 30 učenika srednjih škola godišnje u svoje redovno obrazovanje u ovoj fabrici stiče radno iskustvo. Kako ističe za politiku, Ljubinko Gobeljić, predsjednik kompanije, skoro 100% mladih iz Boljevca i okoline koji se uključe u proces dualnog obrazovanja po završetku srednje škole imaju zaposlenje u ovoj fabrici. Trenutno FPM Agromehanika upošljava 235 radnika. Vreme se menja, a šta to znači detaljnije u narednim minutima. Jesen je danas sve obojila u sivo.
Iznad našeg područja preovlađuje umereno i potpuno oblačno vreme, mestimično sa kišom. Duva slabi umeren zapadni i severozapadni vetar, a maksimalna dnevna temperatura kreće se od 13 na severu do 21 stepena na jugoistoku zemlje. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda očekuje nas hladan i tmuran vikend. U subotu oblaci će u potpunosti prekriti većinu predela, dok će kiša mestimično padati. U nedelju na jugu i istoku se očekuje slaba kiša, u višim planinama slab sneg, a na severu razvedravanje. Temperature će biti oko proseka za ovo doba godine. Usled biometeoroloških prilika opre se savjetuje osobama sa respiratornim oboljenjima. Moguće su izvesne tegobe kod srčanih bolesnika, pa im se preporučuje smanjena fizička aktivnost. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti nervoza i smanjena radna sposobnost. Svim učesnicima u saobraćaju preporučuje se dodatni oprez. Nadam se da smo opravdali ukazanu pažnju i poverenje. Do naredne prilike, srdačan pozdrav i svako dobro!